Evo, naime, sad su na redu nemile scene, pa ovaj, we are the rabac. Kako to jedeš bez veze grisine, ovak se jedu grisine? Kužiš, ovak? Sutrašnju emisiju Malo Morgan uređuje kolega novinar Miro Puzić. Kako? Puzić. Miro Puzić. Puzić. Miro. Miro Puzić. Čilip. Miro Puzić Čilip. Okay, kids, stick it in there.